Pozdrav svima! Pred nama je još jedno putovanje kroz svijet književnosti. Pozivam vas da zajedno istražimo svijet Thomasa Soera, jednog od najupečatljivijih romana svjetske književnosti. Ova knjiga nije samo klasična avantura, nego i priča o odrastanju, prijateljstvu i društvenim normama. Kroz avanture Toma Soera susrećemo se s važnim temama odrastanja. Tom je dijete koje prolazi kroz razne situacije i donosi odluke koje ga oblikuju. Roman ističe važnost prijateljstva i kroz odnos između Toma i Huckleberrya Fina. Njihovo prijateljstvo preživljava izazove i avanture, pokazujući čitaocima snagu istinskog prijateljstva. Ovo je jedno od najvažnijih dijela američke i svjetske književnosti, čija poruka i značaj traju i danas, a nepoznavanje ovog dijela znači ogromnu prazninu u obrazovanju. Da biste pomogli da ovaj video stigne do što većeg broja gledalaca, ostavite like. Autor romana nije ništa manje čuven od svog glavnog junaka, Mark Twent čije pravo ime Samuel Langhorne Clemens je jedan od najpoznatijih američkih pisaca 19. vijeka. Rođen je 1835. godine i proveo je dio svog djetinstva u gradiću Hannibal na obali rijeke Misisipi, što je kasnije poslužilo kao inspiracija za mnoge njegove književne radove, uključujući avanture Thomas Sawira i avanture Huckleberrya Fina. Twain je bio poznat po svom sarkastičnom stilu pisanja, humoru i oštrim kritikama društva i ljudske prirode. Njegova dijela često su se bavila temama slobode, pravde, rasizma i ljudske prirode. Kroz svoje likove, Twen je često prikazivao duboke moralne dileme i konflikte tipične za američko društvo toga doba. Pored romana, Twen je bio poznat i po svojim putopisima, esejima i satiričnim tekstovima. Njegovo dijelo ostavilo je duboki trajan uticaj na američku knježenost i kulturu, a mnogi ga smatraju jednim od najvećih pisaca u istoriji američke knježenosti. Tven je preminuo 1910. godine, ali njegova djela i danas inspirišu čitaoce širom svijeta. Na početku romana upoznajemo tetku Poli koja uporno traži Toma po cijeloj kući. Doziva ga i zagleda na sva mjesta na kojima bi se dječak mogao sakriti, ali bez uspjeha. A onda ga konačno pronalazi ispre špajza. Hvata ga i sprijema se da ga istuče zato što je jeo džem, ali joj on na prevaru pobježa. Tada saznajemo da je Tom sin njene pokojne sestre i da je Poli pripalo da se brine o sestriću. Razmišlja o tomu sa simpatijama i spremna je da mu oprosti svaki nestašluk koji ovaj napravi. Grize je savje zbog toga jer se plaši da ne vaspitava dječka na pravi način. Kada se popodne konačno vratio kući, tetka pokušava da ga lukavo ispita jer je sumnjala da Tom nije otišao u školu, nego na rijeku da se kupa. Tom snalažljivo izbjegava sve tetkine zamke i brzo pronalazi odgovore na njena pitanja. Ali na kraju sve biva uzalud jer ga njegov polubrat Sid odaje, a nestašni dječak je opet primoran da pobjegne iz kuće. Dok je luta u ulicama, naišao je na jednog uglađenog nepoznatog dječaka i to ga je zainteresovalo. Prišao mu je i posmatrao ga, a onda su vrlo brzo počeli da se svađaju i provociraju jedan drugog, što je na kraju dovelo i do tuče. Tom je oborio dječaka i tukao ga dok se ovaj konačno nije predao. Vraćajući se kući iz svog pohoda, pokušao je da se ušunja kako ga tetka Poli ne bi primijetila ali uzalud. Ona ga je čekala i bila je veoma ljuta kada je vidjela Tomovu prašnjavu i odrpanu odjeću. I odlučuje da ga kazni tako što će u subotu umjesto da se igra i odmara od škole krećiti ogradu. Naš glavni junak bio je veoma nezadovoljan ovakvim razvojem događaja. Sutradan je bezvoljno obavljao postavljeni zadatak. Pokušao je da se zamijeni sa slugom Jimom, kome je ponudio kliker, ali se tetka ubrzo pojavila i pokvarila im dogovor. Ubrzo zatim nailazi dječak Ben koji je došao sa namirom da se naruga tomu koji je, eto, kažen da radi subotu, ali ga je ovaj ignorisao, praveći se da je potpuno nezainteresovan za igru i da mu krećenje ograde pričinjava izuzetno zadovoljstvo. Ben je pomislio kako Tom zaista uživa i moli ga da mu dozvoli da i on kreći. Lukavi Tom je to uporno odbijao, praveći se da ne želi da se odrekne tog užitka, ali na kraju pristade u zamjenu za sočnu Benovu jabuku. Ubrzo se stvori red radoznalih dječaka koji su se utrkivali da kreće i davali su tomu razne stvari kako bi im to dopustio. Kada je rekao tetki da je posao konačno završen, ona mu isprava nije povjerovala da je mogao sve da uradi za tako kratko vrijeme. Ali pošto se uvjerila da je ograda okrećena, i to ne bilo kako, nego temeljno, pohvalila ga i nagradila jabuku. Izlazeći iz kuće iskoristio je priliku da se osvijeti sidu zbog jučerašnje izdaje i pogodio ga je nekoliko puta grumenovima zemlje a onda je otišao da se igra. Prolazeći kraj jednog dvorišta, ugledao je nepoznatu djevojčicu u koju se odmah zaljubio i zbog koje je počeo da izvodi razne akrobacije i vratolomije samo kako bi privukao njenu pažnju. Ona je bila ravnodušna i nije se interesovala za Toma, ali mu je ipak preko ograde prebacila jedan cvijet koji Tom uze i sakri ispod kaputa. Kod kuće su ga opet čekale nevolje, jer je Sid slučajno oborio šećernicu koja se razbi, a šećer rasu svud po podu. Tetka ljutito stade tući Toma koji je pokušavao da objasni da on nije ništa kriv, ali mu tetka reče da iako nije kriv zbog toga, sigurno postoji nešto zbog čega bi morao dobiti batine. Tako da su sada kvit. Sutradan je Mary, Tomova sestra od tetke, pokušavala da nagovori naše glavnog junaka da nauči nekoliko citata iz Biblije obećavajući mu lijepu nagradu. Pošto je bio zainteresovan, uspio je nekako da savlada zadatak i na poklon je dobio nož koji je odmah upotrijebio za urezivanje po namještaju. Zatim ga je Mary lijepo obukla, očešljala i zajedno pođoše u nedjeljnu školu gdje su slušali biblijske priče i učili citate iz Biblije. A za nagradu su skupljali kartice koje su kada iskupe dovoljno mogli da trampe za Bibliju. Tog dana u goste im dođe novi sudija, otac one djevojčice u koju se Tom zaljubio. Želeći da je zadivi, odnese učitelju kartice koje je skupio tako što se mijenjao sa svojim drugarima za bombone i razne stvari, a nije ih zaradio svojim znanjem. Učitelju je bilo jasno o čemu se radi, ali nije želio da pravi skandal pred gostom, pa se pravio da je Tom to zaslužio. Kada ga sudija pohvali i upita da nabroji 12 apostola, Tomovo neznanje se razotkri i on se obruka. Ostatak jutra je proveo u crkvi na službi, dosađujući se i suzdržavajući se da ne napravi neku glupost. Jedina razono da bila mu je buba Jelenak, i njena borba protiv jedne budlice. Sutradan se desilo nešto što je naš junak posebno mrzio. Osvanuo je ponedjeljak. Nakon uživanja u vikendu, ponovo je trebalo poći u to muđelište. Tom je ležao u krevetu pokušavajući da smisli način da izbjegne odlazak u školu. I jedino što mu je padalo na pamet jeste da se pretvara da je bolestan. Ali nikako mu nije polazilo za rukom da pronađe uvjerljiv razlog. Onda se sjeti prsta koji mu je blago otekao, i odluči da pokuša na taj način da isposluje bolovanje. Prvo se požali o sidu koji otrča po tetka polu, ali ova ubrzo ustanovi da nema opaznosti. Onda se tom požali na zub koji se klima i to bože ga boli, ali je tetka i tu situaciju riješila očas posla. Izvadila mu je taj zub i poslala ga u školu. Dečak nije bio zadovoljan, ali mu je utehu pružalo to što je tog dana bio u centru pažnje svih drugara koji su mu zavidjeli, jer sad može da pljucka kroz onu rupu koja je nastala vađenjem rasklimanog zuba. Na putu do škole dolazi do jednog od najznačajnijih susreta u svjetskoj književnosti. Tom sreće Huckleberry Fina, odrpanog i siromašnog dječaka koji svoje dane provodi kako god želi, ne mora da ide u školu i ne polaže račune nikome. Vrlo brzo zapodjenu razgovor o najboljem načinu za skinanje bradavica. I najzad se dogovore da se nađu na groblju u ponoć, kako bi to isprobali. Ni u školi Tom nije loše prošao, iako je zakasnio na čas. Na učiteljevo pitanje zašto kasni, dječak iskreno reče da se zadržao u razgovoru sa Huckleberry Finnom. A to nije bio odgovor koji je trebalo dati, jer su svi prezirali tog besposličara i mangupa. I moglo se očekivati da će biti strogo kažnjen. Ali to i bio Tomov plan, jer je znao da će jedan dio kazne biti da sjedi među djevojčicam a odmah je spazio da je jedino slobodno mjesto pokraj one koju je vidio prije nekoliko večeri. Tako i bi, nakon batina, učitelj mu reče da sjedne pored Rebeke, Becky Thatcher, sa kojom se najzad upoznao iz prijatelje. Za vrijeme časova Tom bi se dosađivao i stalno tražio načine da se zabavi. On i Joe Harper, njegov najbolji drug, igrali su se sa krpeljom koga je Tom našao. Povukli su liniju po sredini klupe i svako od njih je imao pravo da prevrće i usmjerava bubu dok se nalazila na njegovoj strani klupe. Toliko su se udubili u igru da nisu ni primijetili učitelja koji je već neko vrijeme stajao iznad njih posmatrajući nestašne dječake. A potom ih je istukao. Međutim, škola nije nudila samo dosadne lekcije i disciplinu. Jednom prilikom je ja ostao nasamo sa Becky i Thatcher i lijepo su se zabavljali a onda ju je Tom nagovorio da se vjere, objasnivši joj da je potrebno da obećaju da će zauvijek biti vjerni jedno drugo, a potom da se poljube. Ali, naš junak, kao i obično, samo upada iz nevolje u nevolju, pa tako slučajno pomenu Amy Lawrence i kako su njih dvoje bili vjereni. To je naravno razljutilo Becky i ona više nije željela da razgovara za Tomom, nego je samo plakala. On je pokušavao da se izvini, ali na kraju odustaje i odlazi iz škole prema šumi. Tu se sastaje sa John Harperom sa kojim se igra imitirajući borbe i dvoboje Robina Hooda. Naš junak je svojim nestašulcima i neposlušnostima sve vrijeme tražio nevolju i konačno dolazi trenutak u romanu kada će je pronaći. Te večeri Tom se vrpolji u krevetu čekajući ponoć da se išunja i ode sa Huckleberry Finnom na groblje kako bi isprobali njegov recept za skidanje bradavica uz pomoć crknute mačke. Dječaci se nalaze na dogovorenom mjestu, a onda odlaze put groblja. Bili su oprezni, a Huckleberry se plašio, pitajući se da li smetaju pokojnicima i da li će naljutiti njihove duhove. Njihov strah biva još veći kada ugledaju tri čovjeka koji hodaju kroz mrak noseći slabašni fenjer, ali se umiruju kada ih prepoznaju. Bili su to pijani Muff Potter i indijanac Joe, upratnji mladog doktora Robinsona. Njih dvojica su se ućutali i sakrili posmatrajući scenu ne očekujući da će upravo svjedočiti nečemu strašnom. Doktor Robinson sjede, a ona dvojica počeše da kopaju. Ubrzo izvadiše mrtvački sanduk i iz njega izbaciše pokojnik. Vjerovatno je doktor te leševe koristio za medicinske eksperimente. Kada je posao bio završen, indijanac Joe zatraži još 5 dolara za svog druga i sebe, iako im je doktor već platio. Tu nastade svađa u kojoj indijanac nožem ubi doktora Robinsona koji je prije toga one svjesnio mafa potera udarcem u glavu. Indijanac iskoristi taj trenutak i stavi nož kraj onesvješćenog druga, a onda sačeka da ovaj dođe k sebi. Kada se konačno osvijestio, indijanac ga ubijedi da je on ubio doktora. Vidjevši sve, dječaci neopaženo pobjegoše. Pitali su se da li bi trebalo da nekome kažu ono što su vidjeli, ali su došli do zaključka da bi ih indijanac Joe sigurno ubio, pa se zaklinju da nikad nikome neće ispričati šta se desilo i tu zakljetvu potpisuju krvi. Tom se vratio kući pred Zoru misleći da niko nije otkrio njegov izlazak. Ali sice se samo pravio da spava. I sve je rekao tetki Poli. Ujutru ruži nestašnog dječaka, a njemu su te riječi padale teže od batina. Umoran i potišten dolazi u školu i tamo zatiče još loših vijesti. Beki mu je ostavila mesingano dugme sa kamina koje joj je poklonio što je značilo da se još uvijek ljuti na njega. Posle podne se pronese glas o strašnom ubijstvu i svi se zainteresovaše za tajne svakidašnji slučaj. Ljudi su u gomilama išli prema groblju kako bi svojim očima vidjeli mjesto zločina. Među njima je bio i Tom, kom je ponovni dolazak na to mjesto bio neprijatan, ali ga je nešto jače od njega tamo vuklo. Dolazi i Mav Potter i pokušava da se odbrani i kaže kako nije kriv, ali ga svjedočenje indijanca Joa potpuno porazi i on prihvata svoju krivicu. Naš junak je nakon toga danima bio povučen i neraspoložen. Nije mogao da uživa u igrama sa vršnjacima, jer je stalno mislio na nesrećnog potera i na ono veče. Krišo mu je donosio hranu i ostavljao je na prozoru ćelije u kojoj je bio zatvoren. Ne bi li tako malo umirio svoju savjest? Tetka Pola je primijetila Tomovo neraspoloženje i zabrinu se da se dječak razbolio. Od tada počinje da ga liječi najčudnijim metodama na koje je nailazila u koje kakvim časopisima i člancima. Tom je pristajao na to, praveći se da pije lijek, ali ga je krišom prosipao. Becky Thatcher se danima nije pojavljivala u školi jer je bila bolesna. A onda se jednog dana konačno vratila. Tom je na sve načine pokušavao da joj privuče pažnju. Ali ona je bila potpuno ravnodušna, ne obraćajući pažnju na njegove vratolomije. To konačno slomi dječaka i on odlučuje da pobjegne od kuće i postane gusar. U tom poduhvatu mu se pridružuju Joe Harper i Huckleberry Finn. I tako poče njihova piratska avantura. Pecali su ribu i uživali u slobodi, iako im je pomalo nedostajala kuća. Onda su vidjeli da rijekom plove čamci i brodovi i shvatiše da to ljudi njih traže, jer vjerovatno misle da su se utopili. To ih ohrabri jer su osjećali da su se osvijetili svima koji su se loše obhodili prema njima. Te večeri Tom sačeka da Joe i Huck zaspe i očunja se kući da vidi šta radi tetka Pola. Uspio je da se prikrade i da cijele večeri sluša dirljive priče o tome kako je on u stvari bio dobar dječak, samo malo nestaš. Tetkine riječi ga dovode do suza i on samo oplakuje svoju sudbinu. Prezoru se vraća u gucarski logor i obavještava drugare o svemu što je čuo i vidio. Naredni dan mali gusari provode u igri i plivanju, ali počinje da im nedostaje kuća. Prvi se odvaži Joe Harper i reče da želi da se vrati. Tommy Hagga počeše odgovarati, ali mu se uskoro pridruži i Huckleberry, pa njih dvojica pođoše zajedno. Tom ih zaustavlja i nagovara da pričekaju samo još koji dan, jer je saznao da u gradu organizuju njihovu sahranu, na kojoj bi oni trebalo da se pojave. Dječaci veselo pristaju i nastavljaju sa igrom. Uče od Huckleberrya da puše lulu i provode jednu strašnu olujnu noć pod vedrim nebom. U gradiću su se vršile posljednje pripreme za sahranu trojice dječaka crkva nikada nije bila punija, a sveštenik je tako nadahnuto govorio o njima, hvalići ih da su to bila sjajna djeca i da njihovi nestašluci nisu bili tako strašni. Trojica dječaka su slušala ovaj dirljivi govor skrivene, a tomu krenuše i suze, te tako oplaka i ožali samoga sebe. Onda njih trojica izađoše iz krovišta i pojaviše se među ožalošćenim svijetom. Tada nastade veselje, grljenje i ljubljenje i u tome prođe čitav dan. Tetka Pola bi s vremena na vrijeme poljubila Toma, a onda mu lupila ćušku, i tako na izmjenično. On joj je ispričao kako je u snu vidio i čuo njihov razgovor prepričavajući svaki detalj one večeri kada se došunja u kući. Naravno da mu je tetka povjerovala i bila je sigurna da su mu boži i anđeli prenijeli tu poruku. Sutradan kada je pošao u školu, shvatio je da je postao uzor svim dječacima. Dugo je prepričavao svoje podvige, a kada su on i Joe zapalili lule, dostigli su vrhunac svoje slave. Rebeka Tačer se pojavi u gomili djece pokušavajući da privuče Tomovu pažnju, ali se on pravio da i ne primećuje i sve vrijeme je razgovarao sa Emily Lawrence. To je veoma rastužilo Beki, ali ubrzo smišlja o svetu i sjedne na klupu sa Alfredom Templom gdje su zajedno pregledali fotografije. Sad se Becky pravila da ne vidi i ne čuje ništa oko sebe. Međutim, to je ubrzo dosad i ona otjera dječaka. On je shvatio da je to sve bila predstava za Toma Sawyera i da bi mu se osvetio, Proli mastilo po njegovoj knjizi. Bek je to vidjela i mislila je da upozori Toma, ali se predomislila kada se sjetila njegovog ponašanja. Njihov učitelj čitao je neku knjigu o medicini i čuvao ju je u zaključanom ormariću. Tog dana je ostavio ključ i Rebeka iz radoznalosti otvari i stade razgledati knjigu. Tada u učionicu upade Tom, ona se trže i slučajno pocijepa knjigu. Bila je očajna jer je znala da će dobiti batine kada učitelj sazna šta se dogodilo. Tom se premišljao da li da joj pomogne, ali pošto su još uvijek bili posvađani, odustade od te ideje. Kada je počeo čas, Tom je dobio batine zbog neuredne knjige. Onda je učitelj posegnuo za svojom knjigom i vidio da je pocijepa. Ljutito je ispitivao učenike ko je to uradio i kada se Rebeka pripremala da konačno prizna, Tom skoči i uzviknu da je on kriv. Ni batine koje je dobio, ni kazna da ostane u školi dva sata duže, nisu mu smetali, jer je znao da će ga ispre škole sačekati Beki i da će se konačno pomiriti. Dani su prolazili. Ljeto je skoro stiglo. Učitelj postaje još stroži što izaziva dječake da mu prave smicalica. Na kraju godine grad se okuplja u školskoj zgradi na ispitivanju, na kome učenici drže govore, recituju pjesme i učestuju na takmičenjima iz pravopisa i geografije. Tom se neuspješno bori da izrecituje pjesmu Daj mi slobodu ili Daj mi smrt a niz djevojčica potom recituje urnebesno užasne pjesme i eseje koje su napisali. Konačno, učitelj se okreće tabli da nacrta mapu Sjedinjenih država za čas geografije. A u tom trenutku dječaci spuštaju kanapom mačku sa povezom preko očiju. Životinja kanđama hvata i skida učitelje u periku, otkrivajući ćelavu glavu. Uprko s zabavnim školskim danima, Toma i Haka je neprestano mučila savjest zbog toga što je nevini maf poter u zatvoru a oni ne smiju da ispričaju ono što su vidjeli jer su se plašili indijanca Joa. Tako da su osjećali da su i sami krivi za mafovu sudbinu. Konačno dođe dan suđenja i dvorana je bila prepuna radoznalog svijeta koji se okupio ne bili vidio i čuo kako će se ubica ponašati kad mu izreknu presudu. Ređali su se svjedok za svjedokom, ali mafov advokat nikome nije postavljao nikakva pitanja. To je začudilo sve prisutne i izgledalo je kao da je digao ruke od nesrećnog čovjeka. Pred sam kraj suđenja u sali zavlada nevjerica kada je Potterov advokat pozvao Toma Sojera na klupu za svjedoke. Svi su netremice posmatrali dječaka koji isprva zbunjeno onda sve slobodnije poče da opisuje događaje od one strašne noći. Kada je shvatio da je njegova laž otkrivena, indijanac Joe projuri kroz okupljenu masu i pobježe u nepoznatom pravcu. Od tog dana Tom poslade heroj čitavog rada. Svi su slavili dječakovu hrabrost da kaže istinu i tako spasi nevinog mafa Potera. Tomu je ovo prijalo, ali uveče nikako nije imao mira, jer se plašio indijančeve osvete i tomu je pomutilo dječije radosti i igre. Željne avanture Tom i Hak odlučuju da traže zakopano blago. Dugo su se pitali gdje bi mogli da počnu sa kopanjem i posle nekoliko pokušaja odlučiše da potraže u ukletoj kući. Sa strahom su ušli, a onda su čuli da neko dolazi i brzo se sakriše na tavan. Na njihovo zaprepašćenje bio je to indijanac Joe i neki njima nepoznati čovjek. Razgovarali su o nekom poslu koji treba da obave, a onda odlučiše da zakopaju neki novac tu u kući. I to obradova dječake jer su mislili da će na taj način lako doći do blaga koje su tražili. Pronađoše dječije ašove i počeše da kopaju rupu, ali ubrzo najđoše na sanduk pun zlata. Tada indiana zaključi da taj alat pripada onome koje je zakopao zlato i da će se vratiti po njega. Zato uzeše sve i dogovoriše se da će ga sakriti u broj dva. Nakon toga odoše u noć, a dječaci pobjegoše sa tava na kućama. Tomas su cijele noći mučili košmari i kada se probudio, nadao se da su i jučerašnji događaj bili samo san. Ali ga Huckleberry Finn razuvjeri. Pokušavali su da otkriju šta bi mogao biti onaj broj dva koji su dva razbojnika pomenuli i pomisliše da bi se moglo raditi o nekoj sobi. U gradu su postojale samo dvije gostionice koje su izdavale sobe i Tom ubrzo sazna da u jednoj već dugo živi neki advokat, ali u drugu neko dolazi samo noću. Odlučiše da provjere da li je to skrovište broj 2. Tom je uspio da uđe, ali ubrzo istrčao i zajedno sa hakom pobjegao glavom bez obzira. Onda je ispričao da je u sobi zatekao indijanca Džoa kako pijan spava. Dogovoriše se da će Hak stražariti i čekati priliku kada indijanac napusti sobu da se ušunjaju i uzmu blago. Dan je prošao, ali se ništa nije dešavalo. I zato Tom odluči da sutra pođe sa Beki na izlet u pećinu. Oni su se dogovorili da prespavaju kod Udovice Douglas. Izlet je bio veoma lijep i predveče su se vratili umorni od celodnevnog hodanja. Te večeri neko konačno izađe iz gostionice. Huckleberry prepozna da su to oni razbojnici i pođe sa njima. Pratio ih je dok nisu izašli iz grada i stigli na brijeg blizu kuće u Dovice Douglas. Tu su čekali da njeni gosti odu kako bi se indijanac mogao osvetiti, zato što ga je njen muž, sudija, jednom osudio. Čuvši to, Huck ode po pomoć kod Velšanina. On sa sinovima brzo ode na mjesto koje Huckleberry opisa, zapucaše, ali ona dvojica ipak uspjedoše da pobjegnu. Sutradan se saznalo da Tom i Becky nisu noćili kod Harperovih, kako je bilo planirano i da su se vjerovatno izgubili u pećine. Tada se cijeli grad uključuje u potragu za nestalom djecom koja su ostala sama u mraku pećine i već su gubili nadu da će ih pronaći. Tražeći izlaz Tom je u pećini vidio indijanca Joa koji je bio u bjekstvu. Uspio je da ostane neprimjećen i nastavlja da traži izlaz. Konačno uspjeva i izlaze na rijeku gdje ih spašavaju neki ribare. Svi su radosni kada se pročuje da su djeca pronađena oni moraju da provedu nekoliko dana u postelji jer su bili iscrpljeni. A kada su se oporavili, Bekin otac im kaže da je naredio da se ulaz u pećinu u ogradi kako niko veše ne bi mogao da uđe. Tada im tom reče da je indijanac u pećini. Brzo odoše tamo i zatekoše ga mrtvog pred novopostavljenom ogradom. Kada se malo oporavio pozva Haka i zajedno odoše do pećine koristeći onaj ulaz koji je tom slučajno pronašao. I u pećini pronađoše blago koje je indijanac sakrio. Uspjeli su da ga izvuku i odnesu sa sobom, a onda im je Udovica Dagla saopštila kako želi da primi Haka kod sebe u kuću i da se stara o njemu kao o sinu. Dječaci im tada pokazaše blago i ispričaše kako su saznali za njega. Iako je prošlo neko vrijeme, Huckleberry Finn nije mogao da se navikne na uredan život, pa je pobjegao iz svoje nove kuće, ali ga Tom nagovara da se ipak vrati. I tu se ovaj čuveni roman Marka Tvena završava. Ako ste do sada naučili nešto novo, ostavite like i zapratite kanal. I tako pomozite da ovaj video stigne do većeg broja gledalaca. Hajde da kažemo nešto o glavnom junaku. Tom je nestrašan dječak koji uporno upada iz jedne nevolje u drugu. Često su to bezazleni dječi i nestašluci i neposlušnosti. Ali kako se radnja razvija, problemi postaju veći i ozbiljniji. Samo Tomov beskrajni šarm i simpatičnost uspjevaju da zaštite dječaka od srđbe tetke Poli, koja u jednom trenutku samoj sebi prebacuje što je previše popustljiva prema njemu. To što je nestašan nije bitno različito od njegovih vršnjaka. Na kraju krajeva, u tom uzrastu skoro sva djeca su takva. Ono što ga čini drugačijim jeste njegova energija i visprenost, koje ga gone da stalno traga za novim doživljajima, čak i kada mu drugari sugerišu da su možda malo pretirali i da bi trebalo zastati. Nakon događaja na groblju, Tom doživljava promjenu, postaje malo zreliji, ali još uvijek ne da bi zakoračio u svijet odraslih. Neko vrijeme se muči sa savješću zbog onoga što su vidjeli, a o čemu ćute. Ipak, Tom je dobro vaspitan dječak i posle malo muke uspjeva da se izbori sa moralnim izazovom koji je život postavio pred njega odlučuje da spasi nevinog mafa potera i tako ugrozi sobstveni život, a to nije nešto što bi nevaspitano dijete učinilo. Pred kraj romana vidimo potpuno promijenjenog dječaka koji je konačno spreman da se uhvati u koštac sa životom i svime što on nosi. I njegov odnos prema Rebeki Tačer se mijenja kako se radnja razvija. Njegovo udvaranje isprava biva dječije i zasnovano je na vratolomijama, da bi se do kraja romana transformisalo u zreliji emotivni odnos u kojem se i velike svađe mogu prevazići. U toku cijelog romana Tom se postavlja kao zaštitnik male beki, a do kraja se taj odnos samo učvršćuje i razvija da bismo na kraju vidjeli emotivno zrelijeg i ozbiljnijeg dječaka. Roman istražuje teme odrastanja, prijateljstva, slobode, pravde i odgovornosti. Kroz avanture Toma Sojera čitaoci se suočavaju s dilemama koje proističu iz dječijeg svijeta, ali i sa ozbiljnim pitanjima o moralu i društvenim normama. Mark Twain je poznat po svom živopisnom stilu pisanja, humoru i oštroumnosti u oslikavanju likova i situacija. Kroz njegovu pronicljivost, roman postaje slojevit i zanimljiv, privlačajući čitaoce svih uzrasta. Ovaj roman je ostavio duboki trajan uticaj na knježevnost i popularnu kulturu. Postao je simbol djetinstva i neustrašive avanture, a likovi poput Toma i Haka postali su ikone svjetske knježevnosti. To je više od puke avanturističke priče. Roman nas podsjeća na važnost prijateljstva, mašte i istraživanja svijeta oko nas. I sve to čini ovaj roman nezaboravno. To bi bilo sve. Ne zaboravite da ostavite like i zapratite kanal, a ako imate neko pitanje ili sugestiju, ostavite komentar. Pozdrav!